Tako je, Marija, hvala ti. A do kraja mjeseca počinje gradnja klinike za infektivne bolesti i dermatovenerologiju i to je jedan od najznačajnijih projekata u zdravstvenom sistemu Crne Gore u posljednjih 10 godina. Sa nama je Luka Đukanović, on je direktor direktorata za projekte zdravstveni turizam i inovacije u Ministarstvu zdravlja. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalicima. Dakle, evo, najavljeno da će do kraja mjeseca početi gradnja klinike za infektivne bolesti i dermatovenerologiju, za koje će biti izdvojeno 8,5 miliona eura. Da čujemo detalje, kakvi su kapaciteti, tačno koliko će trajati ta gradnja i sve što možete da nam kažete u ovom trenutku. Zaista sa ponosom mogu najaviti da će početi gradnja klinike za infektivne bolesti i kožne bolesti do kraja mjeseca. Znači, ugovor o izgradnji je potpisan sa kompanijom Štrabak iz Austrije, dok ugovor za nadzor na izvođenje gradova je u fazi pripreme, on će biti potpisan na rednom periodu, nakon čega ne postoji nikakva smetnja da se zaista otpočne sa gradnjom jedne veoma važne ustanove za zdravstveni sistem Crne Gore. Vrijednost investicije je 8,5 miliona eura i finansirat će se u potpunosti iz evropskih sredstava, na čemu smo mi kao Ministarstvo zdravlja vlada Crne Gore veoma zahvalni i koristim priliku da se dodatno zahvalim Evropskoj uniji na izvršnoj podršci. Rok za izgradnju objekta je 18 mjeseci, imajući u vidu da je reputacija u kompaniji Štrabak iz Austrije, nadam se da neće biti nikakvih izazova i da se završi u predviđenom roku. Klinika, to je dakle jedan objekat koji će da smjesti dvije klinike, kliniku za infektivne bolesti i za kožne bolesti. Klinika za infektivne bolesti kapaciteta od 46 ležajeva, dok je klinika za kožne bolesti kapaciteta 32 ležaja. Ukupna bruto površina objekta je 5.500 kvadrata i mislim da će zaista da doprinese daljem razvoju iz tih oblasti i liječenju građana koji su se do sada liječili u zaista nehumanim uslovima. To je bilo ukratko. Što se tiče toga, da. A koje još važne projekte kada je zdravstvo u pitanju možete da nam najavite ovoga jutra? Zaboravio sam da kažem da su zaista objekti savremenog tipa. Znači, objekti ove klinika sadrže sve ono što sadrži jedna moderna klinika i zaista će doprinijeti mnogo u napređenju zdravstvenog sistema Crne Gore. Osim toga, mi radimo predano i na ostalim projektima. Također mogu najaviti da se već sutra počinju radovi na rekonstrukciji specijalne bolnice Vasoru Ćukoviću Risnu, vrijednost investicije 2,2 miliona eura, što znači da je zaista jedna velika rekonstrukcija. Specijalna bolnica Vasoru Ćukoviću Risnu je značajna iz više aspekata, a jedan od njih je i zdravstveni turizam. Radi se o rekonstrukciji primnog odeljenja i dijagnostike, što je veoma važno i prvi, da kaže, segment nakon prijema pacijenta i, da kažem, prva faza obrade. Nakon toga ćemo također za specijalnu bolnicu Vasoru Ćukoviću Risnu raspisati tender za opremanje, za nabavku savremene opreme. Ono što je, da kažem, veliki izazov kad je u pitanju izgradnja zdravstvenih ustanova jeste kompleksnost celokupne procedure. U Crnoj Gori, nažalost, nemamo puno projektnih biroa koji uopšte mogu da projektuju tako značajne objekte, tako da smo imali izazova i prilikom projektovanja. Nakon toga imate izazova i kad se raspišu tenderi, sam postupak i administracija oko prikupljanja dozvola, urbanističkih tehničkih uslova i tako dalje. Zaista jedan kompleksan zadatak je bio i za nas, ali uz pomoć mog tima, na čemu sam veoma zahvalan i što pozdravljam, moj tim pozdravljam ovog puta, kaže da smo uspjeli sve to da odradimo i da osim klinike za infektivne bolesti i kožne, mi smo i počeli gradnju klinike za mentalno zdravlje. Pozivam vas možda da obiđete, jer već smo žargonski rečeno izašli iz zemlje i završeni su temelji. Sad se već vide obrisi prizemlja te nove klinike za mentalno zdravlje. Osim toga, u narednom periodu zaista uz podršku Evropske unije želimo da počnemo i izgradnju operativnog centra za vanredne situacije u okviru Instituta za javno zdravlje. Operativni centar je jako bitan za bržu reakciju zdravstvenog sistema prilikom nekih neprevidljivih ili vanrednih okolnosti. Znači, mi sad u Crnoj Gori nemamo taj neki centar u slučaju nekih velikih nesreća ili pandemije koji bi mogao mnogo brže i efikasnije da reaguje u takvim situacijama. Tako da izgradnja tog centra počinje negdje u novembru, decembru.
Hoće li to biti dakle u okviru kliničkog centra ili... Ne, mislim u okviru Instituta za javno zdravlje. Instituta za javno zdravlje, to je operativni centar. Osim toga, također Evropska unija pomogla značajno u finansiranju rekonstrukcije i adaptacije mikrobioloških laboratorija širom Crne Gore u 9 domova zdravlja. Te laboratorije su jako bitne za postupke testiranja i analiza koje se provode na nivou primarne zdravstvene zaštite. A uporedo sa tim radimo i na velikim kapitalnim projektima za koje nemamo projektnu dokumentaciju širom Crne Gore. Moram naglasiti da je zaista, opet ponavljam, kompleksna situacija kad je u pitanju rekonstrukcije i adaptacije ili izgradnja zdravstvenih ustanova. Jer recimo, evo sad jedan problem je, recimo po sjeveru Crne Gore imate zaista zastarele objekte koje želimo da rekonstruišemo, ali nemamo projekte spremne. Znači tu prilikom projektovanja i prilikom samog izvođenja uvijek dolazi do nekih izazova u smislu instalacija, u smislu zastarelih i onda je zaista malo kompleksnije kad radite rekonstrukciju nego izgradnju novog objekta. Mogu najaviti također da Ministarstvo zdravlja, jedan od prioriteta je svakako izgradnja opšte bolnice u Pljevljima, kao i izgradnja urgentnog centra u okviru kliničkog centra Crne Gore. Izgradnja urgentnog centra je zaista jedan od najvećih prekata u svim segmentima kada je u pitanju i zdravstvo i šire od zdravstva. I mi smo pripremili projektni zadatak. Očekujemo da se raspiše javni konkurs za izradu projekta. To će trajati nekih godinu dana sama izrada projekta i nakon toga ćemo moći početi sa izgradnjom tog značajnog objekta. Dakle, možemo reći da će u narednih godinu, odnosno dvije godine, se mnogo više uraditi kada je naše zdravstvo u pitanju. Naravno. U narednih 18 mjeseci će imati dvije, odnosno tri klinike operativne, što je jako bitno. Znači, ne samo da će da se grade, nego će moći da se smjeste pacijenti i naši zdravstveni radnici kojima zaista dugujemo veliku zahvalnost i tokom borbe protiv pandemije COVID-a i tokom rada u nekim uslovima koji nisu baš idealni. Mi se zaista trudimo da poboljšavamo te uslove jer mnogo je bolja motivisano svakog radnika kad uđe u neki savremen objekat i kad ima jednu, da kažem, dobru opremu sa kojom može da funkcioniše nego kad radi u nekim uslovima koji nisu baš na nivou... Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Nema na čemu.